Na delu prostora današnjeg stambeno-poslovnog centra Kifla 70. godina 19. veka kraljevački trgovac Jovan Pavlović Sarajevčić podigao je spratnu građevinu, gostionicu Sarajevo. Obzirom da se on bavio trgovinom, gostionicu izdavao u zakup brojnim kraljevačkim ugostiteljima. Nakon Prvog svjetskog rata gostionika je renovirana i pretvorena u hotel Beograd. Hotel Beograd je držalo u zakup više ugostitelja, ali najveći ugled hotel je doživeo u vreme dok su njegovi zakupci bili Radomir Vukotić i njegov pastorak Milan Privaković. Hotel je u to vreme bio poznat po kvalitetnoj muzici, muzičkim kapelama iz Čehoslovačke, Mađarske, Temišvara, Novog Sada. Hotel su uglavnom posjećivala ugledna varoška gospoda. Nakon Drugog svjetskog rata hotel je nacionalizovan, a 1954. godine srušila se međuspratna konstrukcija pa je nekoliko godina stajao neupotrebljiv. Srušen je 1956. godine.